Umjesto proslave završetka gimnazijskog školovanja u Topolama kraj jezera Krupac, 19-godišnjak Danila Nenezića juče je sačekala smrt. Plava plakata na brojnim lokacijama u gradu podsjetnik je na tragediju o kojoj građani teško govore. Tužni povod za cijeli grad, tragedija. Krivota, grije, tragedija. Sa Danilom se u automobilu marke Mercedes nalazilo 5 njegovih drugova. Prema nezvaničnim informacijama, vozilom je upravljao Nebojša Božović, a do tragedije je došlo kada je prema navodima očevidaca pri velikoj brzini pokušao da zaobiđe rupu na putu. Vladan Pejović i Miloš Jovović su sa teškim povredama odmah prebačeni u klinički centar u Podgorici, a tokom noći stanje se popravilo Jovoviću, koji se trenutno nalazi na hirurškom odjeljenju i van životne opasnosti. Vladan Pejović je životno ugrožen, ali se ljekari nadaju da će terapija kojoj je podvrgnut učiniti svoje. Nalazi se u centralnoj intenzivnoj terapiji zbog povreda lobanje mozga, pluća, preloma rebara serijskog sa desne strane. Radi se o teškim povredama opasnim po život sa neizvjesnom prognozom. Ipak se nadamo da će terapijske mjere dati dobre rezultate. Sa lakšim povredama, ali šokom i trajnim ožiljkom na srcu, iz stravičnog udesa su se izvukli Marko Damjanac i Vladimir Lalović. Dobro smo prošli, Bog nas je spasio. Sjećaš ti šta se desilo? Ne sjećam se svega, ne sjećam se u stvari većina stvari, valjda zbog šoka. Lakše tjelesne povrede, znači imam par psihotina na glavi i na ruci. Ne mogu baš svega da se sjetim, ali nekih detalja mogu da se sjetim onako koji su. Marko i Vladimir će već sutra napustiti bolnicu, a još neko vrijeme u njoj će ostati Nebojša Božović. On je iz predostrožnosti jutros iz Nikšićke bolnice prebačen u Podgoricu i zadržan na hirurškoj klinici. Ustanovili da ima i prelom potiljačne kosti. On je sa stabilnim vitalnim parametrima, nije životno ugrožen, ali imajući u vidu da se radi o prelomu kosti glave, odlučili smo da ga uputimo na dalje posmatranje. Stanje maturanata budno prati i direktor gimnazije Žarko Rajičević. Potrešen strašnim događajem zajedno sa ostatkom kolektiva, trenutno ne razmišlja o maturi, već samo o ozdravljenju učenika. Gimnaziju Nikšićku, kao i grad, je obavila jedna velika tuga. Oko mature i maturanata, o tome ćemo razgovarati posle. Mi profesori i maturanti bit ćete upoznati sa svim tim našim viđenjem stvari i odlukama. Neki su svoje odluke već preinačili. Pogođeni nesrećom koja je zadesila porodicu Nenezić iz Kulturno-umjetničkog društva Zahumlje su otkazali nastup hora koji je u susret danu nezavisnosti bio planiran za večeras.